Ja mogu da izrazim zadovoljstvo zbog toga što je budžet usvojen velikom većinom glasova, kao što ste videli 47 glasova za, 4 protiv. Dakle, to je podrška budžetu za 2017. godinu i dobar plan za razvoj Pirota. Želim da se zahvalim svim odborničkim grupama koje su glasale za budžet, dakle i Koalicija za Pirot i SPS i podrška PUPS-a, SDS, LDP, ali i odbornicima Srpske napredne stranke koji su ovog puta glasali za budžet, iako su formalno opozicija. To je za mene mala vrsta iznenađenja, ali je to možda i novina u jednom konstruktivnom radu Skupštine. Kao što ste videli, rasprava je bila po meni vrlo konstruktivna u granicama tolerantnog i ja želim i izražavam nadu da će se budžet 2017. godini dobro realizovati. Ove godine, kao što smo više puta do sada rekli, budžet je približno 1.750.000.000 dinara. Imamo neke specifičnosti, kao što i svake godine budžet ima neke specifičnosti. Vraćamo deo starih dugova u fondu za puteve koji smo ukinuli. Odvajamo preko 90.000.000 dinara za prekograničnu saradnju, odnosno za programe koji su dobili podršku Evropske unije. Taj novac će se u procentu 85 vratiti tokom sledeće godine, ali po novim pravilima finansiranja morate da odvojite novac za predfinansiranje. Nastavljamo ulaganje u sport, kulturu, socijalu, dakle za razne projekte socijale preko 100 miliona, tačnije 102 miliona dinara uloženo. Blago povećanje za sport, kulturu i medije postoji. Povećali smo fond za razvoj poljoprivrede, dakle fond će biti 58 miliona dinara, 12 miliona smo izdvojili za ulaganje u izgradnju kanalizacione mreže u selu Izvor. Ima dosta novina, nastavljamo sa podrškom zapošljavanja, lokalno-ekonomskog razvoja, turizma i mnogih drugih stvari.